Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braćo i sestre, svaki dan hrišćanski jedna propoved velike radosti. Svaka nedelja je malo vaskrsenje i u svakoj nedelji mi se okupljamo u hramu Božijem, sabiramo na molitvi kako bi se pričestili svetim tajnama i kako bi oradostili svoje duše. I svako evanđelje koje pročitamo, evanđelje Bogočoveka Hrista, jeste jedna velika radost, jedna velika blagodat za dušu. Današnje sveto evanđelje čini mi se da je posebno radosno upravo zbog toga što nam objavljuje poziv i odaziv svetih apostola prvih na veliku propoved. Velikih i smirenih ribara, ljudi ogromne vere, prostih, ovako što se tiče nekog spoljašnjega znanja, ali velikih duhovnih gorostasa i duhovnih stubova koje je Bog osjetio po mirisu njihove duše i baš njih, pored svih mudraca onoga sveta i školovanih ljudi i znalaca zakona, odredio da budu njegovi propovednici i svedoci, apostoli, one istine i one pravde i one ljubavi, onog evanđelja koje je njima doneo i ne samo njima, nego čitavom svetu, čitavom rodu ljudskom. Prvo je pozvao, a da to ovdje ne piše u svetom evanđelju ovome, ali piše malo ranije, svetoga apostola Andreja, prvozvanog, zato se i zove prvozvani. Zato što se praktično sveti Andrej prvo njemu javio. Andrej i Petar bili su rođena braća. Brat podržan od brata ili sestra od sestre ili brat od sestre i obrnuto. Oni imaju posebno veliku silu i nekako Bog posebno nagrađuje kada su udruže njihove vere, njihova pobožnost, njihova ljubav prema Bogu. Oni su bili učenici svetoga Jovana Krstitelja, velikoga proroka, išli su na Jordan i slušali njegove propovedi. Međutim, sveti Jovan ih je uputio na Gospoda Hrista, na Mesiju, prvo apostola svetoga Andreja. I on je došao do Hrista i pitao ga: Ravuj, gde živiš? Gde stanuješ? Mislio da je on jedan učitelj. A Hristos mu odgovara: dođi i vidi. To jest, sam proveri. Nemoj samo da čitaš, nemoj samo da veruješ ljudima, nego i sam lično proveri ko sam ja i da li te Jovan na pravi put, a verujem da jeste, uputio. Međutim, ovo je drugo javljanje Gospoda Isusa Hrista, jer u to vreme Jovan još ne beše uhvaćen i ne beše bačen u tamnicu od bezbožnog Iroda. I kada Jovan beše uhvaćen i bačen u tamnicu, onda sveti apostoli su otišli ponovo svojim kućama i bavili se svojim običajnim poslom. Dok je sveti Jovan bio na Jordanu, oni su njega posjećivali i samo Gospoda Hrista, sveti apostoli Andrej i Petar, koji su bili njegovi učenici. Međutim, sada sam Hristos hita ka njima, jer je Jovan zatvoren. I vide ih da krpe mreže i samo ih je pogledao i rekao: hajdete za mnom. Prethodno, još pri prvom susretu i upoznavanju sa Petrom, on je rekao: ti, Simone, se od danas zoveš Petar, Simone, sine Jonin. To je Kifa na aramejskom ili kamen na srpskom ili stena. Ti ćeš sada biti stena ili kamen nepokolebljivi, vere istinite, ti ćeš reći onu čuvenu rečenicu koja će biti kamen temeljac, temelj svakog spasenja, svakog čoveka na zemlji. Kada sam te pitao, kada je Gospod pitao Petra: šta kaže narod, ko sam ja? I kada si ti, Petre, odgovorio: ti si Hristos, sin Boga živoga. Zato si ti kamen, jer je to kamen i temelj spasenja. Zato si ti kamen, bez obzira što si se dosta puta kolebao, opet si se vratio na ono temeljno, ono važno i ono najglavnije u svetu, da budeš veran Hristu do smrti na krstu, kao što je razapet
apostol Petar na opačke na krstu. Nije htio da bude razapnet kao Hristos, smatrao sebe nedostojnim da tako bude razapet, nego je zamolio da ga na opačke razapnu. Nedostojan sebe smatrajući da bude razapet kao sam spasitelj sveta. I šta se to čudno dogodilo sa apostolom Petrom i Andrejom na reči Hristove kada im on rekao: hajdete za mnom i učinit ću vas lovcima ljudi. Ne više riba, nego ljudi. Nisu oni još tada prepoznavali ko je on. Njihovo srce je igralo od radosti. Oni su verovali da je on Mesija, ali nisu znali da je on Bog koji je postao čovjek. Ali za tu malu veru i za tu malu nadu, ali pre svega za njihovo čisto srce i iščekivanje Mesije, oni su bili nagrađeni od Gospoda Hrista da upravo njih dvojicu prvo pozove, Petra i Andreja. Ali bez obzira na to, zamislite sad neke ljude koji tu nešto love i dođe neki veliki čovjek, oni ne znaju da je on Bog, da im kaže: hajdete za mnom. Ko bi se odazvao? Rekli bi mnogi: pa čekaju, treba da završim posao, Petar imao porodicu, ima ženu i decu. Oni su odmah sve ostavili i krenuli za njim. Bilo je nešto neobično, neodoljivo u rečima Hrista. Neobično, neodoljivo u njegovom pogledu, punem ljubavi božanske, punom mira, punom blagosti, punom nekog magnetizma nebeskog kojim je privukao u njima sve ono bogočežnjivo i nebočežnjivo koje je živelo i koje je bilo tako jako u svetim apostolima, upravo zato što su bili ljudi vere i smirenja i podviga, a ne ljudi spoljašnje nauke, koja može biti pomoćno sredstvo, ali ako nije povezana sa podvigom, sa jednostavnošću i smirenjem, ništa neće koristiti čoveku, čak može biti na osud. I oni kreću za njim i dolaze i Petar i Andrej zajedno sa Gospodom na jedno drugo mesto, isto tamo na Galilejskom jezeru. I Hristos i njima kaže, dvojici druge braće: hajdete za mnom. I oni odmah krenuše i ostaviše oca svoga Zebedeja u lađi. Oni su pokazali još veću veru, još veću ljubav i od Petra i od Andreja. Zašto? Zato što on njima ništa nije obećao. Petru i Andreju je rekao: učinit će vas lovcima ljudi, ma šta to značilo i ma šta oni to još u to vreme ne razumeli. A njima je samo rekao: hajdete za mnom, i oni su ostavili ne mreže, nego i mreže i čamac iz svog rođenog oca. Kakva je to ljubav bila, šta je to bilo u samom pogledu Hristovom, u njegovim božanskim rečima. Sva ona žeđ svetih apostola za večnom istinom, kao da je njima još tada bila otkrivena u samom pogledu i rečima Hristovim. I oni kreću bez reči. Oni su bili žedni i gladni istine, ljubavi, pravde, milosti, večne mudrosti, premudrosti Božije. Sve su to vidjeli u očima Hristovim, sve su to njihove duše osjetile bez reči, tajanstveno, dodirnuti tom blagošću, tim tihim povrtarcem ljubavi Božije koji je sijavao iz Bogočoveka Hrista. I oni kreću za njim i postaju lovci ljudi. Čime? Postaju lovci ljudi tako što bacaju mreže vere istinite pravoslavne, kojem love sve narode, i bacaju tu mrežu propovedi i evanđelja Hristovog i blagovesti njegove, kojom su ulovili čitavu vaseljenje. Takvi su sveti apostoli bili, zato ih je Bog toliko i nagradio. Lako je nama i mnogo lakše danas da poverujemo. Tada Hristos nije učinio još ni jedno čudo. Samo po osjećanju duše, po osjećaju srca su oni njega prepoznali, po čistoti svoje duše i čistoti svoga srca, jer čisto srce prepoznaje prečistoga Boga. Pogledajte koliko hiljada čudesa do današnjega dana, koliko svetih moštiju, čitavih, neproležnih, koliko svakog dana isceljenja, pa samih onih isceljenja koje je Hristos činio, koje čitamo u Svetom pismu,
Koliko je nama lakše da poverujemo i opet mnogi od ljudi u zemlji ne veruju Gospodu Hristu. Zašto? I zato što je njihovo srce otežalo od zemlje, odjurnjavom samo za prolažnošću i za ogrehovljenim strastima i slastima ovoga sveta. Jadan je modern čovek koji misli da sve zna, a nažalost ne zna osnovnu istinu koju je svaka nepismena srpska baka znala i zna i danas, samo ako živi čisto i ako se moli Bogu. Zna da je Hristos Bog. Zna da i veruje da je On spasitelj sveta. Zna po osjećaju srca. Kada se susretne pogled čovekov i pogled Božji, onog istinitog čoveka, pravdoljubivog, istinoljubivog, bogotražiteljskog, onda odmah on u tom pogledu Hristovom nađe istinu, nađe pravdu. Ili bar vidi nešto neobično, pa se zainteresuje za to i na kraju biva otkriveno da Hristos nije običan čovjek, da Isus nije samo jedan od nas, da je On Bog koji je postao čovjek. Jedino ta istina spasava. Pogled čoveka i Boga oči u oči. Možda najljepše je to prikazano u jednom filmu koji sam davno gledao, možda ste ga i vi gledali, vjerujem da jeste, koji nosi naziv Ben-Hur. Kada onaj glumac koji je glumio Ben-Hura u jednoj sceni gdje Hrista ne prikazuju licem onaj koji je glumio Bogočoveka Hrista. Ne prikazuju s licem i smirenja, nego s kadrom pozadi sa strane. I gdje onaj rimski kapetan, ako se sjećate, bičuje sve ljude koji su došli da uzmu malo vode na izvor. A Hristos daje vodu života i vodu sa izvora tom Ben-Huru, zarobljeniku. I onaj kapetan rimski, pun gordosti i ljutine, krenuo je da udari tim bičem i samog Isusa. Kakva scena, nešto slično se desilo sigurno i sa svetim apostolima. Oni su se pogledali oči u oči. I taj ljuti bezbožnik čak, a ne prečisti apostoli koji su bili puni ljubavi i puni smirenja, su prepoznali da to nije običan čovjek. Povukao se posle nekoliko sekundi, njegov pogled iz ljutine pretvorio se u čuđenje za preplašenje i divljenje. To je kada se ljudski pogled Božji sastave i susretnu. Samo tamo gdje ima iole ljubavi, iole smirenja, čovjek se povlači i poklanja i preklanja pred tim pogledom božanske ljubavi. I kaže da ništa drugo i nije sud Božji, nego pogled Bogu čovjeka Hrista u naše oči. Susret oči u oči Boga i čovjeka na strašnom sudu, kada ćemo mi u očima Hristovim vidjeti one nas koje je On zamislio da budemo na zemlji. Tako je nas je zamislio da budemo, ako njemu budemo verni i ako u tom pogledu mi ne vidimo i samoga sebe, da smo zaista takvi kakvi nas je Bog zamislio, postiljet ćemo se. To će biti naš sud, već pre strašnoga suda, pre bilo kojih izrečenih reči, vidjet ćemo da li smo slični ili neslični onom liku prečistome i onoj blagosti i onoj milini i toplini nebeskoj koja se širila i širi iz njegovog pogleda. Apostoli Hristovi su bili blagovesnici te ljubavi i te miline, tog božanskog ognja i žara, koji se raširio po čitavom svetu i zapalio milijarde i milijarde ljudskih srca željnih i gladnih pravde, ljubavi i večnog smisla našeg života ovdje na zemlji i u večnosti. Ako čovjek ne nađe večni smisao života, šta će mu život? Samo je hodajući grob i okrečeni leš, koji tako hoda dok se ne surva u metar ilovače. A tamo ga čeka pogled Hristov, onaj pogled koji je pogledao apostola Petra i apostola Andreja i Jovana i Jakova i koji je samo uz jednu reč, hajdete za mnom, bio toliko silan ljubavlju, toplinom, mudrošću, nekim božanskim elektricitetom duhovnim, da ih je odmah privukao kao neki najjači duhovni magnet. Bez prisiljavanja,
samo pogledom ljubavi. Posebno su veliki podvizi te dvojice apostola Jovana i Jakova, a posebno Jovana. Njih Hristos naziva na jednom drugom evanđelju po Jovanu. Govori se da su oni nazvani sinovi groma, zato što su oni zaista bili sinovi groma. Bili su tako gromoglasni propovednici istine Hristove, pre svega Jovan Bogoslov, da je svaka njegova misao bio grom. Svaka njegova reč bila grom. Svako njegovo delo bilo grom, koje je potresalo sa ove zemlje i sa nebesa svu tamu neba koje je prekrilo ogrehovljeno ljudsko življenje i bistvanje u ovom svetu ljudi i čovečanstva koje je ograzlo u grehu i u tami smrti i u senci i tami smrti, kao što je i ta zemlja bila nazvana Galileja. Gle, tamo se javlja ogromna svetlost istinita koja prosvećuje svakoga čoveka koji dolazi na svet. I zato, ako želimo da budemo njihovi podražavaoci i da idemo apostolskim putem, a svaki hrišćanin je mali apostol samo ako je smiren i ako ide za Bogom čovekom Hristom. Ne mora ni jednu reč da propoveda. Njegovo lice će propovedati. Ne mora da kaže nikakvu propoved. Njegov pogled će biti najveće evanđelje da je hrišćanstvo zaista istinita i prava vera. Vera ljubavi, vera večnoga smisla, vera pravde i milosrđa i blagosti i svake topline. Neka bi Bog dao da budemo slični svetim apostolima, pre svega po njihovom smirenju i prostoti i jednostavnosti. Zašto su takvi bili? Zato što su znali da je Carstvo nebesko najvažniji cilj našeg zemaljskog stranstva. Ištite najpred Carstvo nebesko i pravdu njegovu, a sve ostalo će se dodati. To su apostoli znali i pre nego što im je Hristos rekao. Oni su sve vreme trepereli svojim životima u postu, u molitvi, u ljubavi prema Bogu i bližnjima, u ispunjavanju zakona, u svemu svetom i čestitom, treperili nadom da će se pojaviti Mesija obećani još u Starom Zavetu, a to su bile mesijanske godine, kada su svi u Izraelju očekivali da se pojavi Mesija i gle, pojavio se i oni su ga prepoznali. Prosti, jednostavni, smireni, divni ribari galilejski. Oni su primer svima nama kojim putem trebamo hoditi, a Gospod Isus Hristos će nam pomoći, ne samo nama, nego i čitavom svetu, da i mi budemo slični njima svojim životom, samo ako se budemo potrudili, da budemo smireni, da budemo ljudi posta, molitve, podviga, ljudi svete liturgije, svetih tajni, ljudi koji će voleti i Boga i svakog čoveka ovdje na zemlji. I onda će svaki dan biti radost, svaki dan biti blagovest, svaki dan biti vaskrs, svaki dan biti susret sa Bogom oči u oči. Iz njegovog pogleda mi ćemo hraniti svoje duše i slaviti njega, slačajšeg Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijega, sa Ocem i Svetim Duhom, i sada u ovom svetu i u vekove vekova. Amin. Bože da.